Dodik, ne prave slučajno krize tamo gdje su Srbi. Stevandić, prijetnje ne mogu zaplašiti Srpsku. Tvrdoš, proizvodnja maslinovog ulja po tradicionalnoj recepturi. Trebinjska pijaca, bogatstvo ponude i kvalitet proizvoda privlače brojne kupce. Dačić, od Jamajke usmeni demanti, čeka se zvanični dokument. Poštovani gledaoci, dobar dan. Ja sam Dragana Mihić, vi gledate vijesti u 16.30. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da međunarodna zajednica ne pravi slučajno krize na teritorijama gdje žive Srbi, ističući da je zajednički cilj svih tih akcija da se razdvoji srpski narod. Dodik je za večernje novosti izjavio da je cilj međunarodne zajednice da degradira i minimalizuje srpski narod, najbrojniji narod u zemljama bivše Jugoslavije. Samo naivni mogu da pomisle da su slučajno u isto vrijeme otvorene krize u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i na Kosmetu. Međunarodna zajednica je svjesna da nije završila posao i pokušava da postavi određene startne pozicije za rješavanje. Apsolutno sam svjestan da pokušavaju da stvore utisak da su Srbi remetilački faktor na Balkanu, što naravno nisu, istakao je Dodik. Srpski član predsjedništva BiH ocijenio je i da će se Bosna i Hercegovina sama urušiti i da niko ne treba da je ruši. Jednom će se i stranci umoriti u svemu ovome. Čim se izmaknu, nema Bosne. Samo će funkcionisati ono što već funkcioniše, a to je Republika Srpska, rekao je Dodik. Kada je riječ o situaciji u Crnoj Gori, istakao je da nema Srbina kojeg ne boli nepravda učinjena nad srpskim narodom u toj zemlji. Naveo je i da je zbog toga smatrao da sada nije vrijeme za posjetu crnogorskog predsjednika Mile Đukanovića Sarajevu. Smatrao sam da nije vrijeme za tu posjetu i da je to jedan vid provokacije, jer imamo napad na Srpsku pravoslavnu crkvu u Crnoj Gori, gdje se na bezočan način, kroz neki zakon koji ne postoji nigdje u svijetu, pokušava minimalizovanje naše crkve i naroda, istakao je Dodik. Predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić poručio je da jednostrane i unipolarne prijetnje Srbima ne mogu zaplašiti Srpsku. Komentarišući prijetnje zamjenika pomoćnika državnog sekretara SAD-a za Europu i Euroaziju Matthewa Palmera prema zvaničnicima Srpske. Potpuno je jasno da prijetnje upućene Srbima dobro služe razvijanju bošnjačkog ekstremizma i srbofobne politike kojim se Srbima zabranju stvari koje svi drugi narodi imaju, i potpuno je jasno da na krilima tih prijetnji i anticivilizacijskih, antirovskih djelovanja koje nam pojedini zvaničnici upućuju, one služe samo zato da bi razvile ekstremističke i ekspanzionističke namjere bošnjačkog establishmenta, pogotovo SDA. To najbolje govori o sada istu tih prijetnji i ovih, da kažemo, najava ekstremističkih reakcija od strane SDA. Republika Srpska uvodi doživotnu kaznu zatvora po uzoru na Srbiju i nedavno usvojeni Tijanin zakon u toj državi, a odnosi se na počinioce najtežih krivičnih djela, izjavio je ministar pravde Anton Kasipović. Do sada je u Srpskoj dugotrajna kazna zatvora iznosila od 25 do 45 godina. Doživotna kazna zatvora za počinioce najtežih krivičnih djela uvedena je nacrtom zakona o izmjenama i dopunama Krivičnog zakona Republike Srpske, a koji je vlada usvojila na jučerašnjoj sjednici. Bratstvo manastira Tvrdoš pokrenulo je prije nekoliko godina proizvodnju maslinovog ulja od maslina koje uzgajaju na sopstvenom imanju. Proizvodnja se zasniva na tradicionalnoj recepturi koja garantuje i kvalitet. U planu je i širenje zasada pod maslinama, kao i uključivanje u rad udruženja maslinara BiH. U sklopu manastira Tvrdoš trenutno ima više od 1000 stabala masline. Iako ovdje postoje stabla koja su stara više od 2 vijeka, ozbiljnija sadnja ove kulture počela je prije 20 godina, kada je krenula i obnova maslinjaka, i to na inicijativu vladike Atanasija.
Od prvobitnih sorti masline koje su stigle kao poklon iz Grčke, posljednjih godina ovdje se uzgajaju i italijanske sorte. Pa iz Grčke imamo dvije vrste, Kalamovka i Trinist, a od talijanskih su Lecino, Pedolino, Ascolana, Tenera, Čempresino i to su neke koje bi mogli bi se reći najprilagodnije našim uslovima i ovim klimatskim uslovima u našem ovdje podnevlju oko Trebišnjice. One su najzahtjevnije u smislu rada, ali su najotpornije i na niske temperature pošto je rijeka Trebišnjica u blizini. Rad oko maslina zahtjeva najviše oko rezidbe. Kasnije imaju 4-5 prskanja u toku sezone. Maslina traži čovjeka, njegovo prisustvo i njegovu ljubav isključivo prema drvetu i ona će kasnije dati svoj plod i svoju tu ljubav koju je čovjek prema maslini dao, ona će mu uzvratiti. U planu je da narednih godina bude zasađeno još oko 400 stabala masline, a upravo od plodova koje uzgoji bratstvo manastira Tvrdoš nastaje vrlo kvalitetno maslinovo ulje koje se proizvodi po tradicionalnoj recepturi bez ikakvih dodataka. Svaka godina nije znači ista po količini u zavisnosti kako je bilo oprašivanje. Evo sada talijanske sorte imamo adekvatne oprašivače sorte masline, za ove grčke još nismo nažalost našli oprašivača, to je znači sve što pčela uspije da opraši, to je zadnje oprašivanje. Otprilike nekih 800 do 1000 kg masline bude i to nekih pola-pola bude, pola ostavimo za jela, za nas bratstvo manastiru, a ostalo pola ide na cijeđenje. Nosimo u župu Dubrovačku ili u Čapljinu, nemamo za sada našu uljaru, ali ako Bog da, imat ćemo za nekih par godina i to mašinu. U planu je i osnivanje udruženja maslinara BiH, u čiji će rad biti uključen i manastir Tvrdoš. Tim udruženjem će dobiti Trebinje u svakom smislu dosta pogodnosti i oko ove uljare koju, ako Bog da, planiramo i dosta tih donacija koje su imali federacija od Hrvatske i Evropske unije, tako i mi ćemo imati, ako Bog da, od toga udruženja. Ono po čemu je manastir Tvrdoš svakako prepoznatljiv jeste proizvodnja vina. U ljetopisu ove svetinje stoji da su manastirske izbe bile ispunjene ovom božanskom kapljicom još u 16. vijeku. Iako je bilo povremenih prekida, proizvodnja je ponovo obnovljena krajem 90. godina prošlog vijeka. U planu je da ove godine bude zasađeno novih 10 hektara vinove loze. Na godišnjem nivou ovdje se proizvede oko 350.000 boca autohtonih sorti vranca i žilavke, kao i internacionalnih Cabernet Sauvignon, Merlot i Chardonnay. Kvalitet je ovdje na prvom mjestu, a nagrade su stigle sa najprestižnijih sajmova u zemlji i regionu. Osim masline i vinove loze, u sklopu manastirskog imanja trenutno ima više od 300 različitih stabala, među kojima je i drvo banane. Subota je u Trebinju već godinama pijačni dan. Raznovrsnost ponude mami domaće, ali i strane kupce koji su više nego zadovoljni kvalitetom proizvoda. Ipak po pitanju cijena mišljenja su podijeljena. Subota u Trebinju već od davnina je pijačni dan. Tada na trebinjskoj pijaci sve vrvi od ljudi. Pored domaćih kupaca vrlo često dolaze i kupci iz okolnih gradova, uglavnom Dubrovnika i Herceg Novog, koji su, kako kažu, zadovoljni kvalitetom kao i raznovrsnom ponudom hercegovačkih proizvoda koje Trebinci nude na svojim tezgama. Iako su svi složni kada je u pitanju kvalitet proizvoda, mišljenja o cijenama su podijeljena. Jeste odavde? Nismo. Jeste zadovoljni proizvodima? Jesmo, domaći su, ok, su zdravi, su tako da ono... Cijene? Umjerene. Znači ono, vidjeti slično po trgovačkim centrima, ali ništa specijalno. Na pijaci najčešće kupujem domaće proizvode, kajmak, zelen, pa... Ako cijene su malo jače. Za Trebinje i za ljude koji su ostali da rade u Trebinju su cijene definitivno jače. Ovaj ambijent je toliko lijep da zbog njega treba doći, a proizvodi, naravno,
iz okoline Trebinja najbolji. Prodavci ističu da se najviše prodaju mliječni proizvodi, krompir, mrkva, naranđa i svi su složni u jednome, a to je da su strani kupci zadovoljni cijenama, dok je to u većini slučajeva rijetkost kada su u pitanju domaći kupci. Sad je već krenulo malo salata, zelena salata, blitva, mladi luk, ovaj luk glavica. Od voća vam ide nešto klementina, naranđe, crvene. Pa najbolje ide krompir, svekla i mrkva. Imao sam česna koji je prošao, sada više nema. Cijene su ima 20 godina iste. Povoljne su cijene, kvalitet odličan. Pa ja imam sve proizvode, ali najviše, najbolje ide sir iz i kajmak iz Mijeha i mladi kajmak. I ovaj okrugli sir. Naš Trebinjski škripavac, što ga zovemo škripavac. Jesu li zadovoljni naši cijenama? Pa, kako ko? Neko kaže skupo, neko ne, a vjerujte da nije. Mislim, ja, lično ja nisam povećavala cijenu, ima 5 godina. Jesam ovom siru, a ovo drugo ništa nisam povećavala cijenu. Pa ima iz Dubrovnika i Herceg Novi. Koliko često dolaze? Pa pretežno sedmično, oni subotom pretežno dođu. Danas je slabije, ali... Oni jesu. Trebinjska pijaca, jedna od najljepših u regionu, predstavlja simbol grada Trebinja, a uskoro bi trebalo da dobije i svoj zatvoreni dio koji će omogućiti kvalitetnije higijenske uslove za prodaju hercegovačkih proizvoda. U nastavku slijede ostale aktualnosti iz Istočne Hercegovine. 85-godišnji MM izvršio je samoubistvo skočivši sa Perovića mosta u rijeku Trebišnjicu jutros oko 9 časova, potvrdila je za Herceg televiziju portparol Policijske uprave Trebinje Jovana Cvjetić. Policijska uprava Trebinje pozvala je građane da prilikom paljenja vatre na otvorenom obrate pažnju na okolinu, da uzmu obzir vremenske prilike i sve druge okolnosti koje mogu uticati na širenje vatre, kao i da je ne ostavljaju bez nadzora. S obzirom na to da se zbog povoljnih vremenskih uslova očekuje čišćenje poljoprivrednih parcela, Policijska uprava Trebinje apeluje da svi vlasnici, kao i druga lica koje učestvuju u paljenju vatre, obavijeste najbližu vatrogasnu jedinicu, da vatru ne ostavljaju bez nadzora i da prije nego što napuste parcelu provjere da li je vatra ugašena. Grad Trebinje raspisao je javni poziv za kandidovanje projekata radi izrade prijedloga srednjoročnog plana kapitalnih investicija za period 2020-2024. godine. Pravo kandidovanja imaju pravna i fizička lica. Krajnji rok za predaju obrazaca za kandidovanje projekata na protokolu gradske uprave je 6. mart 2020. godine do 14 časova. Štand turističke organizacije grada Trebinja na 42. sajmu turizma u Beogradu bilježi brojne posjete. Među gostima su bili gradonačelnici Trebinja i Zrenjanina Mirko Ćurić i Čeda Janjić, te proslavljeni glumac Mima Karadžić. Na Sabornoj crkvi Svete Trojice u Mostaru završeni su krovopolagački radovi, a u narednih mjesec do dva očekuje se završetak grubih građevinskih radova, pa se uskoro očekuju i prva redovna bogosluženja u ovom hramu. Sada možemo reći da nam se crkva više ne nalijeva, odnosno njena unutrašnjost je suha, pa se vrlo skoro, ako Bog da, mogu očekivati i unutrašnji radovi, kaže mostarski paroh Radivoje Krulj. Iz Elektrogacka obavještavaju potrošače da će 24. i 25. februara 2020. godine, ponedjeljak i utorak, doći do povremenog isključenja električne energije. Obavještavaju se poljoprivredni proizvođači opštine Nevesinje da će se u saradnji sa poljoprivrednom stručnom službom opštine Nevesinje dana 27. 2. 2020. godine sa početkom u 11 časova u velikoj sali opštine Nevesinje održati prezentacije pravilnika, i to pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja novčanih podsticaja za razvoj poljoprivrede, pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja novčanih podsticaja za kapitalne investicije u poljoprivrednoj proizvodnji i pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja novčanih podsticaja za razvoj poljoprivrede opštine Nevesinje 2020. godine. Udruženje pčelara Leotar iz Trebinja realizuje projekat obuke za pčelare. Planirana je škola pčelarstva za mlade u ovom poslu u trajanju od 6 mjeseci i studijsko putovanje u Austriju za pčelare profesionalce.
Ženski košarkaški klub Leotar 03 se priključio regionalnoj humanitarnoj akciji prikupljanja sredstava za višečlane srpske porodice na Kosovu i Metohiji. Pomoć će biti usmjerena djeci i socijalno ugroženim porodicama, narodnoj kuhinji kao i crkvama i manastirima na Kosovu i Metohiji. 18. kolo Premijer lige za košarkašice između Leotara 03 i Rudar Sporta se igra danas sa početkom u 16 časova i 30 minuta u sportskoj dvorani u Bregovima. U dvorani će biti postavljene kutije za dobrovoljne priloge. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao je da je Srbija od Majke dobila usmenu informaciju da nisu priznali Kosovo, ali da je zatraženo i zvanično obavještenje. Dačić je istakao da je očigledno da je ova, kao i druge karibske zemlje, pod velikim pritiskom. Povodom navoda kosovskog predsjednika Hašima Tačija da je Jamajka priznala Kosovo i demantija ministarke spoljnih poslova te zemlje, Ivica Dačić je istakao da je ova država bila pod pritiskom. Očigledno je da se Priština odala, pošto je Hašim Tači na Twitteru napisao da se zahvaljuje američkom kongresmenu Eliotu Engelu, naveo je Dačić. Da li će sutra neko imati i malo morala da traži od Srbije da prestane sa kampanjom za povlačenje priznanja, a svedoci smo koliko vrše pritisak na druge zemlje da priznaju Kosovo. To je apsolutno neprincipijalno i bez obzira da li je vest tačna ili nije tačna, to potvrđuje da oni nikad u stvari nisu prestali sa tom kampanjom, da imaju podršku najvećih zapadnih zemalja, a od nas traže da mi prestanemo. Broj država koje su priznale Kosovo spao je ispod polovine članica Ujedinjenih nacija. 93 zemlje trenutno priznaju Kosovo kao nezavisnu državu. 95 ih ne priznaje, dok ih je 5 u fluidnom stavu. Za većinu je potrebno 97 glasova. Očigledno je da Kosovo više nema tu većinu i to je ono što im smeta, istakao je Dačić. Mi smo tražili zvaničnu informaciju sa Majke. Pomoćnik ministra za bilateralu je nam je usmeno rekao da oni nisu priznali Kosovo. Vidjeli ste i ono što je ministarka saopštila, ali ćemo tražiti i zvanično, ali i očigledno, da su pod velikim pritiskom. I ne samo oni, nego čitav niz drugih karipskih zemalja. To znači da Srbija mora da nastavi sa aktivnostima koji su u našem nacionalnom i državnom interesu, a to znači da se borimo protiv priznanja jednostavno proglašene nezavisnosti Kosova. Dačić je podsjetio da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da Beograd može da prestane sa lobiranjem, ali pod uslovom da postoji moratorijum na te aktivnosti i od strane Prištine. Srpska pravoslavna crkva i vjernici obilježit će danas velike ili vaskršnje zadušnice kao znak sjećanja na sve preminule, kada se posjećuju groblja i prislužuju svijeće na grobovima najbližih i u hramovima. Crkva je propisala posebne dane, zadušnice, i to 4 puta godišnje, kada se posebno molimo za pokoj duša preminulih. A kako nas vrijeme očekuje do kraja vikenda, saznaćemo u nastavku. Danas tokom dana sunčano uz malu oblačnost i ugodnu temperaturu. Vjetar slab do umjeren sjeverni, prije podne kratko pojačan u južnim predjelima. Najviša dnevna temperatura vazduha od 7 do 12 stepeni, na jugu i stepen 2 viša, na planinama od 2 stepena Celzijusa. Sutra jutro pretežno vedro u južnoj polovini zemlje, a hladno sa mrazem na istoku u kotlinskim predjelima i po visoravnima. Manje hladno na sjeveru gdje će biti nešto više oblaka. Prije podne širenje oblačnosti od sjeverozapada prema centralnom pojasu i sjeveroistoku, pa će preovladavati promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, a u južnoj polovini zemlje sunčano. Uz jačanje jugozapadnog i zapadnog strujanja tokom dana sunčano ili sa sunčanim intervalima, te umjerenu do pretežnu oblačnost i brz rast dnevne temperature, dan će biti topao. Vjetar slab do umjeren južni, tokom dana umjeren, prema večeri jak zapadni. Najniža jutarnja temperatura vazduha od minus 1 do 5 stepeni, na planinama na istoku od minus 5. Najviša dnevna temperatura vazduha od 12 do 17, na sjeveru oko 19 stepeni, na planinama od 6 stepeni Celzijusa. I bilo je to sve od naše ekipe za ovu sedmicu. Srdačan pozdrav!